Završen je prvi dio sezone u Košarkaškoj A1 ligi Grupa Jug kada je Košarkaški klub visoko u pitanju. Nažalost, nakon devet kola i osam odigranih mečeva, jer su u jednom bili slobodni, visočani nisu uspjeli ostvariti triumf, te prvi dio sezone završavaju na dnu tabele sa osam poraza. U okviru devjetog kola na domaćem terenu dočekana je ekipa radničkog iz Goražda, aktuelni lider na tabeli koji je tu svoju poziciju opravdao na terenu te sasvim zasluženo slavio ubjedljivu pobjedu 93-75. Od samog početka se vidjelo da imaju mnogo kvalitetniji i duži roster, a tokom cijelog meča radnički je imao prednost, koja je u jednom trenutku iznosila i plus 30 pojena. Visoko je na momente igralo dobro, stvaralo mini serije, no gosti su uvijek imali odgovor na to, te sigurnim koracima stigli do sedmi ovo sezonske pobjede i titule jesenjeg prvaka A1 lige. Visoko je i ovaj meč igralo bez povrijeđenog drpljena, dok u sastavu nije bilo ni mladog škore koji je doživio povredu u prošlom kolu u Hađićima. Također, ni Avdukić nije mogao pomoći svojim saigračima, tako da je trener Čaluk imao znatno skračen rotaciju u svom timu. Prema zvančnoj statistici, najefikasniji u redovima Visokog bio je Fazlić sa 23 pojena. 11 pojena i 7 asistencija dodao je Ristićević, dok su Rizvanović i Čaluk imali po 10 pojena. Kod gostiju Pilav je ubacio 20 pojena. Sezona u A1 ligi nastavlja se 13. i 14. januara naredne godine i to utakmicama desetog kola, a visoko će u tom kolu biti domaćin ekipi Kaknja u Kulturno-sportskom centru mladost.